mali sportova u Požarevcu i gledamo atletsko takmičenje u rukometu. Su igrali muškarci, između osnovne škole Dosta je Bradović i Karadžić. Osnovna škola Dosta je pobedila rezultatom 14-7 i sada se održava druga utakmica između naše škole Jovan Cvić i osnovne škole Sveti Sava. Javljamo vam se da upravo se završila druga utakmica u kojoj naša škola pobedila osnovnu školu Sveti Sava rezultatom 16-6. Za pola sata igramo utakmicu u kojoj se borimo za prvo mesto. Osnovne škole Dosta je Bradović i pobedili smo ih rezultatom 18-10, što nas čini opštinski prvaci. Sa nama je nastavnik fizičkog vaspitanja Aleksandar Šamanc. Recite nam šta mislite o svojoj ekipi i pobedi na opštinskom takmičenju? Pa, ekipa je bila solidna, dobro smo se spremali i bili su disciplinovani tokom cele naše pripreme za opštinsko takmičenje. Tako da, što se tiče svega ovoga, zadovoljan sam. Ostalih ekipa bili su solidni. Mislim da su za klasu bili niži, tako da ga čekam. Predstojeće takmičenje još teže i morat ćemo još više da radimo. Tako da je to otprilike to. Hvala vam. Za školski sport Srbije, Marija Ivanović.